Polen ambrozije poznat je kao izazivač jačih alergijskih reakcija, naročito kod dece. Ova jednogodišnja korovska biljka izuzetno se brzo širi. Za 10 godina se iz Vojvodine, gde je najpre uočena, proširila i kod nas. Pored velike produkcije semena, ono može da miruje u zemlji i do 40 godina. Nicanje počinje kada je temperatura tla od 20 do 22 stepena, a plodonošenje traje od juna do septembra. Kod suzbijanja je najvažnije uništavanje pre nego što procveta. Najefikasniji način je hemijski, ali se može suzbijati i na drugi način. Takođe može da se suzbije i košanjem. I košanje se radi na dubini do 5 cm iznad zemlje. Bitno je uništiti tu cvetnu rozetu iz koje idu nove biljke i na taj način smo, znači, mi efikasno suzbili tom merom samu ambroziju. Ako ga je bilo u pšenici, da recimo po strništima se to odradi, najefikasniji su totalni herbicidi u strništu, pored ambrozije suzbit ćemo i druge korove koje su potrebne da se suzbiju i kojih ima na pretek. Prisustvo polena u vazduhu moguće je i u sredinama gde u blizini nema ambrozije, jer polen može da leti i do 150 km udaljenosti. Alergijske reakcije su najčešće neprijatne, ali mogu biti i opasne po zdravlje. Znači, tu je upala srednjih uva, tu su i neki, znači, stvaranje sluznog polja, i tu su čak i mnogo jače neke alergijske reakcije, posebno kod dece, kada su deca u pitanju. Ovu biljku mnogi mešaju sa pelinom, međutim stablo ambrozije je okruglo i maljavo, listovi su izrazito nazubljeni, a stablo može da dostigne i visinu od 2 metra.